Pa svakako, evo, koristim priliku da čestitam rukovodstvu Doma zdravlja Sveti Vračević Čelinac, njihovu slavu, svim zaposlenim radnicima takođe. Danas je jedan lijep i svečan dan, 364 dana u godini je zaista dosta i posla u Domu zdravlja, redovnog, planskog, preventivnog i niz aktivnosti, ali evo, jedan dan nađe se malo prostora, barem u drugoj polovini dana da se podruži zajedno sa zaposlenim radnicima, poslovnim partnerima i gostima. Želim napomenuti da je saradnja između Doma zdravlja i lokalne zajednice na jednom zadovoljavajućem i visokom nivou. Želim napomenuti da je takođe izuzetno dobra saradnja i sa Fondom zdravstvenog osiguranja Republike Srpske i sa Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite. Shodno tome, ono što zakon propisuje, mi sve te usluge, dakle, omogućavamo našim stanovnicima kroz 8 timova porodične medicine i ono što je važno, ide se i korak dalje, uspostavljaju se i dodatne usluge u Domu zdravlja da budu pristupačne našim pacijentima, tako da evo, sve pohvale za rukovodstvo Doma zdravlja, za sve zaposlene radnike Doma zdravlja i još jednom da im čestitam današnji dan.